Novi odbornici Skupštine opštine Stara Pazova Željko Mađarević i Petko Andrić položili su zakletvu, a u raspravi o odluci o rebalansu budžeta za ovu godinu odbornici iz Nove Pazove su utvrdili da je malo sredstava namenjeno za ovo mesto. Zahtevali su finansijsku podršku vraćanju voza u Pazovu, izgradnju sportske hale, revitalizaciju asfalta. Miodrag Teodorović, načelnik odeljenja za financije, dao je kraće obrazloženje. Tačno je i to u ovom pregledu investicija za 3 godine, da su neke investicije koje se nalaze u okviru mesne zajednice Stara Pazova, velikim delom, dobar deo investicija preplaniranih odnose i projekata odnose na celu opštinu Stara Pazova. Teško je, na primjer, izdvojiti neki projekat, rascepkati po mesnim zajednicama, a odnosi su u suštini na celu opštinu. Kao i što je opštinski sud u Staroj Pazovi, koji je republička ustanova. Naravno, da bi mi svi koji živimo na određenim mestima htjeli, naravno i što je logično i normalno, da svako želi tamo gde živi, da se u njegovom mestu više ulaže i sigurno da postoje potrebe, a vreme i mogućnosti će odrediti šta će se i koliko će se u koje mesne zajednice, odnosno mesto u buduće i raditi. Rebalansom je utvrđen ukupan objem budžeta za 2016. od 3 milijarde 46 miliona 11.000 dinara. Skupština je prihvatila izmjene i dopune programa poslovanja Direkcije za izgradnju, čistoće vodovoda i kanalizacije, odluku o skidanju useva sa poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, informaciju o žetvi strnina u Staropazovačkoj opštini, a Vladimir Kerkez je ponovo imenovan za direktora Centra za kulturu sa mandatom od 4 godine. Zeleno svetlo dobila je odluka o pripajanju opštinske stambene agencije Direkciji za izgradnju. Izabrana je nova komisija za nazive ulica, a na predlog Đorđa Radinovića, predsednika opštine, na stalnom radu opštine biće Đorđe Vukašinac, član opštinskog veća. Za predsednicu opštinske izborne komisije izabrana je Jelena Belanović iz Belegiša, a za člana mandatno-administrativne komisije imenovana je Marija Baljak iz Nove Pazove. Sve odborničke grupe podržale su predlog da za vršioca dužnosti direktora urbanizma bude imenovan diplomirani prostorni planer Darko Isailović, a za njega je glasalo svih 39 prisutnih odbornika. Ana Pejović-Stanković obavestila je odbornike da istupa iz odborničke grupe Izbor za našu opštinu Zelena stranka i da će ubuduće delovati samostalno i zastupati interese grupe građana Pokret za opštinu Nova Pazova. Današnja sednica sa dnevnim redom od 32 tačke trajala je manje od 2 sata.